بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو وإليه المصير. Neka je neizmjena hvala i zahvala uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova. Neka je salavat i salam na Allahovog poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, njegovu častnu porodcu, vrle ashabe i sve njihove sljedbenike do sudnjega dana. Allaha uzvišenog molimo da nam poveća korisno znanje i da nam pomogne da se tim znanjem koristimo. Njemu se zahvaljujemo na uputi na pravi put. Koga on uputi, nikoga u zabludu odvesti ne može, a koga on ostavi u zabludi, nikoga ne može uputi na pravi put. Evo, omrkli smo u ovom toplom ljetnom danu. Stopu nas prati vlast uzvišenog Allaha, jer njemu pripada vlast na nebesima i na zemlji i danju i noću nema drugog Boga osim njega. Njemu ćemo se svi vratiti. Poštovane i cijenjene braću u islamu, assalamu alaikum, rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Ponovo se neizmjerno zahvaljujem uzvišenom Allahu Đelešanu koji me je počastio da sam večeras tu sa vama. Pa dobrodošli u još jednu halku zikra, dobrodošli u dženecku, dunjalušku dženecku bašću, da spominjemo i veličamo našeg gospodara uzvišenog Allaha, proučavajući, studirajući i komentirajući govor uzvišenog Allaha, njegovu knjigu, posljednje izdanje upute Allahove čovječanstvu u naše druženje sa Allahovom knjigom Kur'an i Kerimom. Odgovorno vam tvrdim da ćete se prije ahirata još i na ovome svijetu sjećati da su ovo bili najljepši momenti u vašem životu, momenti u kojima smo se družili sa Allahovim Dželešanu govorom, sa njegovom knjigom, sa temeljom i osnovom islamskog, božanskog programa za ljudski život, jedinog programa koji može da donese boljitak, prosperitet, sreću i napredak svim ljudima, svakom pojedincu u ljudskoj zajednici, svakoj užoj i široj zajednici i cijelom čovječanstvu općenito. Ne postoji na zemaljskoj kugli danas ni jedan program koji može da izvede čovječanstvo iz bremenitih problema u kojima se nalazi izuzev božanskog programa, sadržanog u Allahu Đelešanu u knjizi, u Kur'anu i pojašnjenog praksom Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na samom početku sam napravio jedan kratki uvod, koji inače znaju nekada vajzi, možda smo to spominjali ovdje, koji ovako glasi: Bismillah, walhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Izostavimo, dakle, ovo je salavat na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, ali uvod je, dakle, samo Bismillah i alhamdulillah. Ja ću ovo jedno vrijeme i ovdje i na drugim mjestima ponavljati neprestano, jer pozivam vas, pozivam sebe, pozivam muslimane ovdje u Bosni i Hercegovini, pozivam muslimane širom svijeta da usklade svoj život između ove dvije riječi. Između Bismillah i Alhamdulillah. I usput kazano, ovo su prve dvije riječi s kojima počinje Musaf, Allahu Đelešanu knjiga Kur'an i Kerim. Bismillah je po prevladavajućem mišljenju islamske uleme jedan od ajeta Fatihe. A ona počinje sa Bismillahirrahmanirrahim. Ako zanemarimo dva izrazita svojstva uzvičenog Allaha, Ar-Rahman Ar-Rahim, dakle, Bismillah je prva riječ, a nakon Bismillah prva riječ, poslije toga je sljedeći ajet Fatihe, Alhamdulillah. Dakle, nije ni slučajno to da su ovo dvije riječi koje su na samom početku Allahove knjige, Bismillah i Alhamdulillah. Bismillah, poziv svima nama da naš život uskladimo, da sva naša djela, sve naše riječi, sve naši čini, sve naše aktivnosti budu u ime Allaha Đelešanu. Što je garancija da ćemo sve naša djela raditi na zadovoljstvo našeg gospodara uzvišenog Allaha Đelešanu, da ćemo slijediti program kojim nam je poslao naš gospodar uzvišeni Allaha Đelešanu, jer ne možemo Bismillah staviti ni ispred jednog dijela sa kojim Allah Đelešanu nije zadovoljan ili koje eventualno srdi našeg gospodara uzvišenog Allaha Đelešanu i koje nam neće pribaviti Allahu Đelešanu naklonost, njegovu milost, niti na ovom, niti na budućem svijetu. A definitivno, ako uspijemo u svemu tome, traži se od nas, naš gospodar nas uči, kao što smo vidjeli na početku ove odabrane uzvišene kuranske sure Fatihe,
pa kaže Alhamdulillahi Rabbil Alemin, učeći nas kako da budemo zahvalni našem gospodaru. Mi smo na ovu temu, dakle, definitivno govorili. Ja vas samo podsjećam da sve s čime raspolažemo, sve blagodati u kojima uživamo, goli naš život i sve što nam je za život potrebno, sve što uživamo danas, što ćemo uživati sutra, što smo uživali juče i do kraja ovoga našeg života dunjaluškog, sve je dar od našeg gospodara koji zavređuje, dakle, neizmjernu zahvalnost. Onog momenta kada mi, kao pojedinci, kada tako odgojimo našu porodicu i kada muslimani kao zajednica usklade svoj život između bismillah, dakle, usklađujući svoj život sa božanskim programom, jer samo tako možemo sva naša djela činiti u ime Allaha Đelešanu, i kada budemo adekvatno zahvalni našem gospodaru uzvišenom Allahu Đelešanu, doći će do kvalitetne promjene na ovoj planeti. Velika promjena će se desiti na ovoj zemlji, na ovoj planeti. Tamo u jednom hadisu Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada biste se vi pokoravali Allahu Đelešanu, kako treba da mu se pokoravate, kaže, noću bi padala kiša, a danju bi sijalo sunce. A vidite, mi čekamo kišu 10 dana, pa i više, zemlja sva ispucala bilja i rastinje, ima potrebu za kišom, za vlagom i tako dalje. Mnogo toga propada zbog svega toga. Ili, eventualno, kada sada vidimo, kada se nebo ne oblači i očekujemo kišu, onda strahujemo da ne bude grada, da ne bude kakve oluje, da sve to opet ne ode na drugi način, jel? Svemu tome su razlog djela koja čini ljudi. Zahara al-fesadu fil berri wal bahri bima kesebe tajdin nas, pojavio se nered i fesad na planinu, na moru i na kopnu zbog onoga što su počinile ljudske ruke. A Allah Đelešanu mnogo toga svojim robovima i prašta. Kako bismo mogli uskladiti naš život između ove dvije riječi, bismillah, alhamdulillah, definitivno moramo se dobro upoznati sa božanskim programom. I još jednom ponavljam, dakle, razlog, osnovni razlog zašto se družimo na temu u okrilju Kur'ana, zašto se družimo sa Allahom Đelešanu knjigom Kur'an i Kerimom, služeći se, dakle, komentarom islamske uleme, da se približimo toj knjizi Allahu, jer ona nam nudi božanski program za ljudski život. Ne možemo uskladiti naš život sa božanskim programom ako taj program nismo proučili, prosudirali, nismo ga naučili i ne znamo njegove detalje, ne poznajemo iz tog programa što nam je potrebno da bismo naš život uskladili sa njim. Mi smo skoro počeli ovo naše druženje na ovaj serijal u okrilju Kur'ana, iako sam vam ja neprestano govorio i sada vam kažem da svako naše druženje, zapravo svako naše sjelo, svaki naš razgovor, svaka naša aktivnost treba da bude okriljena Kur'anom. Da li to bilo zvanično ovako naše druženje uz predavanje, komentar Kur'ana, da li to bilo sjelo u nekoj od naših kuća, kod naših prijatelja i tako dalje, sve to treba da bude u okrilju Kur'ana. Sve to treba da bude usklađeno sa programom uzvišenog Allaha Đelešanu, sa njegovom knjigom, jeli? Jer ćemo samo na taj način, dakle, samo ćemo na taj način uspjeti na ovom svijetu i zaslužiti Allahu Đelešanu nagradu i njegovu milost na buduće. U druženju na ovu temu mi smo počeli sa komentarom najuzvišenije kuranske sure Fatihe. I danas ćemo, ako Bogu da, privesti kraju komentar ove kuranske sure Fatihe. Nakon što smo evo vidjeli komentar Bismile, prije toga Auzubile, pa Bismile i prvih ajeta sure Fatihe, nakon što smo vidjeli kako uzvišeni gospodar iz svoga rububijeta, jer je on rab, gospodar svega što postoji, stvoritelj svega i obdržavatelj svega, kako on obasipa sve svojim blagodatima, kako on svoje blagodati ne uskraćuje čak ni onima koji ga ne vjeruju, koji ignorišu, koji mu čine širk, koji ne prihvataju njega za svoga gospodara i tako dalje, jer je on gospodar svega. On je sve stvorio i on svakome daje egzistenciju i ono što je potrebno za egzistenciju. Nakon što smo vidjeli isto tako izljeve Allahovog uluhijeta, a koje je opet vezano samo za one koji su prihvatili uzvišenog Allaha za svoga gospodara, koji su prihvatili njegov program i slijede ga. Dakle, blagodati Allahovog uluhijeta su za one koji su prihvatili Allaha Đelešanu za svoga gospodara, koji obožavaju svoga gospodara uzvišenog Allaha Đelešanu. I to su neizmjerne. Slanje poslanika, upute koje nam naš stvoritelj dao, razum koji nam je podario, da shvatamo, da razumijemo program koji nam je poslao, da ga implementiramo u našoj životnoj praksi i tako dalje. Sve su to blagodati i darovi Allahu Đelešanu nama.
Nakon toga smo vidjeli, spoznali da je Allah Dželešanu gospodar sudnjega dana, jeli, da će on suditi ljudima, da će tamo biti pravedno suđenje i da to suđenje može da se odvija samo na temelju programa koji uzvišeni Allah Dželešanu šalje ljudima. Ne može se to suđenje sutra na ahiretu odvijati na temelju ljudskih programa. Jeli. O tome smo govorili, to smo, nadam se, apsolvirali. To bi trebali da shvate svi ljudi i razumiju, dakle posebno to trebali shvatiti i razumjeti muslimani. Ne mogu muslimani biti muslimani, a sami sebi kreirati programe po kojima će živjeti, vjerujući da će se sutra vratiti uzvišenom Allahu gospodaru, da im on sudi. Čiji će program prihvatiti i koje će sledbenike, koje programa će uvesti u dženet, a koje sledbenike, koje programa će uvesti u džennem, to bi bilo zaista jedno teško suđenje, bez kraja, kako doći do pravde i tako dalje. Definitivno se pravda može samo dostići tako, da svim ljudima Allah Dželešanu sudi na temelju programa kojeg je on slao ljudima. Od početka čovječanstva do kraja. Zadnja verzija tog programa, zadnje izdanje tog programa je Kur'an i Kerim. Zadnji poslanik koji je donio to zadnje izdanje Allahovog programa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I nakon dolaska posljednjeg poslanika i nakon spuštenja posljednje objave ne može se biti Allahov rob i ne može se postići spas na ovome svijetu, niti na budućem, bez vjerovanja u Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i bez slijedjenja objave s kojom je on došao. Ovo je dakle poziv i poruka cijelom čovječanstvu. Ovo je poziv svim ljudima na ovoj planeti. Svi su oni pozvani, imperativno pozvani da prihvate Allahu Dželešanu program koji je u originalu sačuvan u posljednjoj Allahovoj objavi za koju je uzvišeni Allah Dželešanu zagarantirao da će on čuvati. Nije prepustio nama muslimanima da čuvamo to posljednje izdanje Allahove objave, njegovog programa, nego on garantuje zato što je njegova mudrost odlučila da nema više poslanika. Nakon što smo sve ovo dakle spoznali i nakon što smo prihvatili uzvišenog Allaha Dželešanu za svoga gospodara, za onoga koga obožavamo, kome se pokoravamo, čiji program slijedimo, proklamujući to riječima iz Fatihe, ijake na'budu va ijake nestain, a to su posljedna dva ajeta koja smo komentarsali u našem posljednjem susretu. I posjetili smo se tada da najmanje onaj musliman koji izvršava svoju obavezu prema svome stvoritelju, koji je svjestan da treba pet puta da padne Allahu Dželešanu danas na seždu, pet dnevnih namaza, najmanje 17 puta, 17 rekata, prouči 17 puta Fatihu, i prouči ove kuranske ajete, ijake na'budu, samo tebe obožavamo. Obratite pažnju, ne znam, mi smo to spomenuli prošli puta, ali ovdje se spominje, nije rečeno ijake a'budu, tebe obožavam, nego je rečeno tebe obožavamo. Što, dakle, aludira na to da je islam vjera džemata, islam poziva u džemat, u zajedništvo. Samo zajedničkim snagama možemo implementirati Allahu Dželešanu program onako kako će Allah Dželešanu biti zadovoljan. Samo tebe obožavamo i mi smo pojasnili šta znači ibadet činiti Allahu, šta znači obožavati uzvišenog Allaha, šta znači pokoravati se uzvišenom Allahu Dželešanu. I kazali smo i ponavljamo, nema to drugog značenja osim slijedjenja Allahovog programa. Ako ti kažeš da si Allahov rob, da se njemu pokoravaš, da njega obožavaš, to znači da si ti ustvrdio da Allahov program u svome životu slijediš. Dakle, da slijediš Allahovu knjigu i sunnet praksu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pazi dobro, dakle, 17 puta najmanje. Ako klanjaš sve sunnete i sun sunnete, onda 40 puta. Ako klanjaš još na file, ako klanjaš noćni namaz, onda se to povećava još. 17 puta, 40 puta, 50 puta ili više, kažeš svome stvoritelju dnevno, samo tebe obožavam. Samo tebe obožavamo, odnosi se i na tebi, na tvoju braću muslimane. I rekao sam prošli puta, kako ćemo odgovoriti našem stvoritelju sutra kada nam kaže, robe moj, toliko si mi puta zavjetovao se dnevno da samo mene obožavaš, a ja sam tebe pratio i evo snimio, evo pogledaj koga si sve obožavao, koga si sve slijedio, čiji si program implementirao u životu i tako dalje i tako dalje. Jer slijediti nečiji drugi program, osim programa uzvišenog Allaha Dželešanu, znači obožavati nekoga drugog osim Allaha Dželešanu. Znači pokoravati se nekome drugom osim uzvišenom Allaha Dželešanu. Znači počiniti neoprostivi grijeh kod uzvišenog Allaha Dželešanu. Znači učiniti širk. I nema oprosta za taj grijeh osim da se čovjek pokaje i da se vrati istini.
i da se vrate istinskom pokoravanju, istinskom obožavanju samo uzvišenog Allaha Dželešanu. Ova značenja su, nažalost, mutna i nejasna velikom broju muslimana u današnjem svijetu. Rekli smo isto tako, ustvrdili smo, jeli, da ćemo samo Allaha obožavati, da ćemo samo njegov program slijediti, da mu nećemo činiti širk, da nećemo obožavati nikoga drugog, da nećemo ničije druge programe slijediti u našem životu i tako dalje. Kao što smo ustvrdili isto tako, ova ijake nestain, opet u množini, i samo od tebe pomoć tražimo. Govorili smo o tome prošli put opširno. Ponavljamo ovdje zašto je uzvišeni Allah Dželešanu u suri koja se zove Sebul Metani, sedam ajeta koji se ponavljaju. Jel? Suri, najuzvišenoj kuranskoj suri koja baštini u sebi suštinu islamskog učenja, jeli? I akidu i šeriju. I teoretsko islamsko vjerovanje koje sliježe se u našim srcima i praksu koja se očituje kroz islam, izvanjski dio ove vjere, uzvišene vjere islama, jel? Postavanje naše i pokoravanje uzvišenom Allahu Dželešanu u našem praktičnom životu. Jel? Ova kuranska sura u suštini sadrži sve to. I zašto je uzvišeni Allah Dželešanu, pored samo tebe obožavamo, spomenuo i ovaj ajet, samo od tebe pomoć tražimo, jeli, pa da i taj ajet toliko puta svakodnevno ponavljamo. Između onih značenja koja smo spominjali prethodno, napominjem ovdje ono što ja imam osjećaj, što posmatrajući današnji hal i stanje islamskog svijeta i tako dalje, i greške koje padaju mnogi muslimani, Allah Dželešanu je između ostalog, po mom ličnom skromnom shvatanju, razumijevanju, ovaj ajet spomenuo zajedno sa ovim prethodnim, da samo njemu padamo na seždu, da samo njega obožavamo, samo njegov program slijedimo, da nećemo ni od koga drugog tražiti pomoć osim njega, jer je ovo sklisko područje i, nažalost, u životu, u praktičnom životu ljudi, mnogih ljudi, ljudi se, nažalost, vrlo često okreću ka nekome drugom i traže pomoć u stvarima u kojima pomoć ne može pružiti i dati niko drugi osim uzvišenog Allaha. Muslimani posjećuju mezar Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ne daj Bože da neko tamo kaže: "O Allaho poslaniče, pomozi mi." Jel to nešto što radi našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Može li Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji se preselio sa ovoga svijeta, pomoći toj osobi? Ne može. Ja Fatima bintu Muhammedin ittaqillahi inni la ugni anki min Allahi shay'a. O Fatima, kćerko Muhammedova, boj se Allaha, ja ti ništa kod Allaha ne mogu pomoći. Samo je Allah taj koji upućuje, samo je Allah Dželešanu taj koji život daje, samo je on koji smrt daje, samo je on koji upućuje na pravi put, nadahnjuje uputom svoga roba i tako dalje. Ne može se to tražiti od ljudi. Nije to u kompetenciji ljudi. Kada tražimo da nam ozdravi naša bolesna osoba, draga osoba i tako dalje, prvo to tražimo od Allaha, jer on je taj koji liječi. Doktor samo koristi znanje i sebe nudi, a Allah Dželešanu je taj koji određuje da li će to njegovo znanje koristiti, da li će ono što je doktor uradio, propisao, imati korist ili neće. Allah Dželešanu je taj koji to čini. Nažalost, u svijetu, današnjem islamskom, ljudi, vrlo često gledamo ljude kako se traže pomoć ili od mrtvih, vrlo često od mrtvih, ili čak od živih, misle neko je velija, neko je velika osoba, može mu on pomoći oko ozdravljenja djeteta, oko upute na pravi put, oko sticanja na fake i tako dalje i tako dalje. Stvari koje su samo u striktnoj kompetenciji uzvišenog gospodara Allaha Dželešanu, i Allah Dželešanu ne voli da se mi bilo kome drugom za to obraćamo. Zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada Abdullah ibn Mesuda savjetuje, kaže: "Wa idha sa'alta fas'alillah." Kada tražiš, traži samo od Allaha. "Wa idha sta'anta fasta'in billah." Kada tražiš pomoć, traži je samo od Allaha. Pomoć traži onaj ko je nemoćan. Pomoć traži od onoga koga smatra da je moćniji od njega, tako? Da može pomoći. Ko je najmoćniji da nam pruži pomoć? Allah dželešanu. I Allah Dželešanu voli da mu se njegovi robovi obraćaju. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Kada te upitaju robovi moji za mene, ja sam, reci, ja sam blizu. Molite me, dovite, tražite od mene, ja ću vam udovoljiti. Zašto? Zašto čovjek pada u te nizine
pa traži od čovjeka koji je kao i on čovjek, nemoćan, nesposoban, pun manjkavosti i nedostataka i tako dalje. Zašto da se spuštamo na tu razinu da tražimo nešto od čovjeka kada imamo gospodara nebesa i zemlje? Stoga smatram da je između ostalog ovaj kuranski ajet postavljen uz ovaj iake na'budu kako bi Allah Dželšanu upozorio svoje stvorenja da se u stvarima koje su u striktnoj njegovoj kompetenciji ne obraćaju nikome drugom osim njemu, jer niko drugi u tim stvarima ne može pomoći osim uzvišenog Allaha Dželšanu. Nakon što smo sve ovo spoznali i nakon što smo prihvatili Allaha Dželšanu za našeg stvoritelja, nakon što smo jemin dali da mu nećemo širk činiti, da ćemo samo njega obožavati, da ćemo samo njegov program slijediti, gospodar nas naš uči sad ovom, jeli, posljednja dva ajeta Fatihe u 6. i 7. posebno u 6. kako da učimo dovu i koju dovu da upućujemo uzvišenom Allahu Đelešanu, ihdina siratal mustaqim. Do sada smo mi spoznali šta je siratal mustaqim, ali tako? Evo, to je, spoznali smo Allaha Đelešanu, spoznali smo njegov svojstva rububijeta, svojstva ulohijeta, njegova vladavina sudnjim danom i tako dalje. Priznali ga za našeg stvoritelja, da samo njega slijedimo, njega obožavamo, njemu na seždu padamo i tako dalje. I sada nas naš gospodar, kako nas je na početku učio da mu zahvaljujemo, počevši ovu suru nakon bismile sa Alhamdulillahi Rabbil Alamin, učeći nas da mu budemo zahvali neizmjerno, ovdje nas uči šta da od njega tražimo, kakvu dovu da mu upućujemo i šta da od njega tražimo. Pa ovo ihdina sirata mustaqim, mi svi prevodimo, svi znamo da to znači uputi nas na pravi put. Ja. Uputa je od hidaje, ihdina, to je od hidajeta. Hidaje je uputa, jel? Uputi nas na pravi put. Islamsko ulema kada govori o hidajetu, uputi, kaže da imaju dvije vrste hidajeta, imaju dvije vrste upute. Hidajetu dilale wa hidajetu l-ma'une. Hidajetu dilale, pojašnjenje pravoga puta. Šta je pravi put? Šta je islam? Šta je pokornost Allahu Đelešanu? Kako treba da živi čovjek? Allahov rob i tako dalje. To je pojašnjenje. Hidajetu dilale. I ona obuhvata koga od ljudi? Obuhvata sve ljude. Ovaj hidajetu dilale, upućivanje na to, pojašnjenje pravoga puta, obuhvata sve ljude. I poslanici su slani od prvoga čovjeka, pa sve do posljednjeg Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da pojašnjavaju ljudima šta je pravi put. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kada Allah džellešanu u Kur'anu kaže za Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, i ti ćeš uistinu upućivati na pravi put. Jel to da ćeš unositi uputu u srca ljudi? Ne. Pojašnjavat ćeš ljudima šta je pravi put. Jer tamo stoji innaka la tahdi men ahbabta. Ti nećeš uputiti onoga koga ti voliš. Walakin Allah yahdi men yasha. Ali Allah upućuje koga on hoće, a to je uputa podrške. Uputa da Allah džellešanu dadne ti podršu, da ti pomogne da prihvatiš pravi put, da slijediš pravi put. To je nešto mnogo veće od pojašnjenja pravog puta. Dakle, postoji hidajetu dilale, uputa koja podrazumijeva pojašnjenje islama, pravog islamskog puta, šta treba rob da čini, šta ne treba da čini, kako da se ponaša na ovom svijetu, kako da živi i tako dalje. I poslije toga pojašnjenja ovoga hidajeta koji obuhvata sve ljude, ljudi se ostavljaju da biraju. Hoće li slijediti ovaj pravi put, taj hidajet, ili neće slijediti. I ova drugi hidajet, hidajetul me'une, on je vezan samo za koga? Za vjernike. Za one koje izaberu na temelju svog ličnog izbora ljubavi prema svom stvoritelju uzvišenom Allahu Đelšanu, prihvate, jer Allah, kazali smo, nije želio da silom natjera ljude da se njom pokoravaju, da budu njegovi robovi u stvarima kojima je on njima dao pravo izbora. Allah Đelšanu od svojih robova u ovom hidajetu želi da oni slobodnim svojim izborom iz ljubavi prema svome stvoritelju svijesti da je on njihov stvoritelj i da su dužni i obavezni da slijede, da njega slijede, da njega obožavaju, da njega prihvate za svoga stvoritelja. Oni koji to izaberu taj put, Allah Đelešanu ih upućuje tom uputom, tim hidajetom pomoći, podrške ili takozvanog teufika, kako kaže islamsko ulema, da te Allah Đelešanu ulije uput u tvoje srce, da te osokoli, da te ozari, da te
pomogne da slijediš pravi put, da razumiješ pravi put i tako dalje i tako dalje, što je mnogo definitivno mnogo veće od samog pojašnjenja, objašnjenja pravoga puta koje podrazumijeva sve ljude. I kada kažemo recimo da ovaj prvi dio hidajeta, pojašnjenje pravoga puta, objašnjenje pravoga puta, koje je bilo kompetencija Allahovih poslanika, i to je u kompetenciji našoj. Mi smo dužni u djelokrugu u kojem mi živimo da pojašnjavamo ljudima šta je pravi put. Da im pojašnjavamo šta je pravi, šta je islam, ko je Allah, šta smo mi dužni kao njegovi robovi, one koje on stvorio i tako dalje, kako treba da živimo. To je u našoj kompetenciji, to je u našoj obavezi, jer smo mi sledbenici posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, mi nasljeđujemo od njega tu baštinu koju za sebe ostavio, jel? Da pojašnjavamo ljudima šta je islam. Ali smo prethodno govorili, spominjali smo jednu činjenicu ovdje. Dakle, Allah Đelešanuh je omogućio svim ljudima od početka dolaska čovjeka na ovaj svijet pa do dan danas da im se pojasni šta je pravi put, kako oni trebaju da žive, šta od njih njihov gospodar traži, kako trebaju da se ponašaju na ovom svijetu, šta ih čeka na budućem svijetu i tako dalje. Međutim, da li je dovoljno da se ljudima pojasni pravi put pa da oni postanu vjernici? Postoji li, dakle, ta veza, neraskidiva veza između spoznaje istine i slijedjenja istine? Ne. Definitivno. Puno je ljudi, ili veliki je broj ljudi koji su spoznali istinu, saznali istinu, ali su odbili da je slijedi. Spoznaje istine ne znači i njeno slijedjenje, zato je potrebna ovaj drugi hidajet. Da ti Allah džšanu ulije uputu u tvoje srce. Da zavoliš istinu. Da želiš da slijediš istinu. Nije dovoljno samo spoznaje istinu. Jedan od dokaza, recimo, evo iz Kur'ana Kerima, jeli, da ljudi, nije dovoljno da im se pojasni istina, da shvate istinu i da razum njihov prihvati, da je to istina pa da je slijede. Allah Đešanu, recimo, za narod Semud kaže وَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ. Što se tiče Semud, naroda, mi smo ih uputili, pojasnili. Ovo je hidajet od dilale. Pojasnili smo im šta je istina. فَسْتَحَبُّ الْعَمَا عَلَى الْهُدَى. Pa su oni dali prednost sljepoći, zabludi, neistini nad pravim putem. Izabrali su zabludu, sljepoću, neistinu. فَأَخَذَتْهُمْ سَائِقَةُ الْعَذَابِ الْهُونِ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Pa su kažnjeni smrtnom kaznom, munjom koja je pogodila zbog onoga što su činili i što su radili. Dakle, pojasnimo jednu vrlo važnu činjenicu. Spoznaja istine od strane nekog od Allahu Đešanu robova od stvorenja ne znači automatski slijedjenje te istine od njegove strane. Dakle, taj hidajet od ilale nije dovoljna, zato Allah Đešanu časti svoje robove koji odaberu da prihvate njega za svoga stvoritelja, da slijedi njegov put, pa im on onda pomaže da ostane na pravom putu, da slijede pravi put. A kada mi kažemo ovdje ihdina sirata, zato Allah džellešanu kaže وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, kada te robovi moji za mene upitaju, reci ja sam blizu, uđibu da'vete da, odazivam se dovi molitelja kada me moli, فَلِيَسْتَجِيبُوا لِي, neka se oni odazovu u meni, slijedeći dakle moj put i moje uputstvo, وَلِيُؤْمِنُوا بِي, neka vjeruju u mene, لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ, ne bi li bili upućeni na pravi put, jel? Zato uzvišeni gospodar kaže, dakle, oni koji spoznaju istinu, ali odbiju da je slijede, evo vidjeli smo kako je Allah Đešanu kaznio Semud narod, jer su odabrali su zabludu ili slijepilo nad istinom, pa je Allah Đešanu kaznio smrtnom kaznom munjom koja je pogodila. A što se tiče oni koji prihvate da slijede Allah uputu pravi put, šta Allah Đešanu kaže? وَلَّذِينَ اهْتَدَوْا زَادَهُمْ هُدًا وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ. A oni koji su prihvatili uputu, dakle ono kada im je pojašnjeno šta je prava istina, šta je pravi put, šta je islam, šta je pokoravanje Allahu Đelešanu, oni su tu uputu prihvatili. Zadehum huden. Allah Đelešanu im povećava tu uputu. Jer imate tamo pravilo. Ja sam ove godine, recimo, uz Ramazan na nekim mjestima imao priliku da kratko se obraćam, kratko govorim u svome selu, u Orašu na Savi, ovdje i na drugim nekim mjestima. Vi znate da je ove godine prva polovica Ramazana praktično me proveli smo u veoma ugodnoj atmosferi. Bez obzira što smo bili u ljetnom periodu i tako dalje. Ja im sada kažem, evo hvala Allahu Đelešanu, Allah Đelešanu nas počastio.
Ali ima li kakvog načina? Bojim se sad ne naiđu neki topli dani, pa mi sve ovo zaboravimo. Pogodi nas nekoliko topli, jako topli dana, pa mi osjetimo zaista tegobu i teškoću posta. Ali kako, kako da se ovaj period, ugodan period ramazanski, produži na ovu drugu polovicu Ramazana? Da li su muslimani imali šansu da to ostvari? Uzvišeni samo u Koranu kaže la in shakartum la azidannakum. Ako budete zahvalni, ja ću vam povećati. Ja ću vam još dati. Samo da su muslimani bili svjesni ovoga i da su svi muslimani samo podeli svoje ruke cijelom svijetu, zamolili Allaha dželešanu da im podari ugodnu atmosferu, nastavak ugodne atmosfere u ovom mjesecu, blagoslovljenom mjesecu kome postoji, je li to teško Allaha dželešanu da im udovolji? Naprotiv, mu kaže, ako budu zahvalni, ja ću im povećati, ja ću im dati. Ali očito je da muslimani zaboravili svoju obavezu prema svom stvoritelju, uzvišenom Allahu dželešanu. I ovdje, dakle, oni koji spoznaju istinu, odluče da je ostave, Allah dželešanu ih kažnjava. Allah dželešanu ih ostavlja, prepušta ih šejtanima i tako dalje. Oni koji prihvate uputu, Allah dželešanu im pojačava tu uputu, Allah dželešanu im pomaže da ostanu na pravom putu, jeli? Wa atahum taqvahum, daje im bogobojaznost. Da budu bogobojazni. A mi smo tumačili komentar sa bogobojaznost je praktično bogobojaznost znači potpunosti slijedjenje božanskog programa, izvršavanje onoga što je naređeno, izbjegavanje onoga što je dakle zabranjeno. To je bogobojaznost. Onaj ko se boji uzvišenog Allaha, stvoritelja svoga, on sluša njegove smjernice. S druge strane, spominjali smo šta se desilo svemu narodu. Onaj ko je spoznao uputu pravi put, kao što se recimo za Jevreje i za kršćana Allah dželešanu kaže jarifunehu, kema jarifune ebnaehum. Oni znaju za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da je Allahov poslanik, kao što znaju za svoje sinove da su njihovi sinovi. Znaju. Ali odbili su da slijede. Zbog čega? Tamo su u jednom koranskom ajetu spominje, mi smo to ovdje komentarisali, haseden min endi anfusihim. I zavist. Nije se pojavio poslanik iz njihovih redova. To je to važno, ko će donijeti istinu? Preko koga će doprijeti istina do tebe? Zar nije važno da ti spoznaš istinu i da slijediš istinu? Ako nije tvoj brat donio istinu do tebe, ti neš da je slijediš. Samo ako brat tvoj donese istinu, ti ćeš onda slijediti. Ima to išta zajedničko sa zdravim ljudskim razumom. Odbili su. Haseden min indijan fusi min badima tabejena lahum al hak. I zavisti, dakle, nakon što im je istina postala jasna, nakon što su spoznali. Ja sam vam ponavljao i sada ponavljam, želio bi da čitav svijet to čuje, prvaci drugih religija, posebno poznatih religija, znaju da je Islam jedina istina koja egzistira na ovoj planeti i znaju da samo ta istina može da spasi čovjeka kao jedinku i čovečanstvo kao zajednicu. Ništa drugo. Oni to znaju, ali drže u zabludi su njihove narode. Nisu spremni da prihvate tu istinu da ih slijedi. To je na njihovu štetu i na štetu onih koji predvode. Nažalost. Zato Allah dželešanu u Kur'anu kaže za takve: "Wa men ya'shu an zikri ar-rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin." Onaj koji izabere da okrene leđa spominjanju zikru svoga gospodara uzvišenog Allaha Rahmana milostivog, je li, neće da ga obožava i tako. Nuqayyid lahu shaytanan, mi mu dadnemo kao druga šejtana, pa mu on postane prisni prijatelj i normalno šetan će ga voditi stazama zablude, krivim putem, neistinom i tako dalje. Mi govorimo recimo sada ovdje da Allah dželešanu svim ljudima je data prilika da spoznaju šta je istina. Hidajetu dilale. Samo vjernici koji odaberu slijedjenje puta istine, Allah dželešanu im poveća uputu, on im pomaže da ostanu putu istine i tako dalje. A drugima ne pomaže. Kada bi se postavili pitanje koga to Allah dželešanu odbija da ga uputi na pravi put? Koga to Allah dželešanu ne upućuje na pravi put? Koji odbija? Mogli smo načinom da kažem onaj ko odbija uputu, koji odbija da prihvati istinu i da odbija da prihvati uzvišenog Allaha za svoga stvoritelja, da ga obožava onako kako Allah dželešanu zadovoljni i tako dalje. Međutim, Kur'an nam precizno pojašnjava kategorije ljudi koje Allah dželešanu neće uputiti. Ima tri kategorije ljudi za koje Allah dželešanu u Kur'anu kaže da je on neće uputiti. To je ovo podrška. Podrška. I oni su spoznali pravi put. I oni su saznali šta je pravi put, šta je istina, ali su odbile da je. I onda Allah dželešanu ostavlja ih u zabludi. Neće on da im pomogne da prihvate pravi put.
prihvate istinu i tako dalje. Hidajetul Ma'une, Allah Dželšanu ne poklanja takvim ljudima. To su tri kategorije za koje Allah Dželšanu u Kur'anu kaže da ih neće uputiti. To su kafiri, spoznu istinu, ali ne, neće da vjeruju. Neće da slijedi pravi put. To su fasici, griješnici. Zna kako treba da živi, zna kako da se ponaša, a sve suprotno radi. I Allah Dželšanu ostavlja zavod. I zalimi, nepravedni, koji čine zulum i nepravdu ljudima. Allah Dželšanu kaže, recimo, za nevjernike, ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ سْتَحَبُّ الْحَيَاتَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ To je zbog toga što su oni dali prednost ovo dunjaluškom životu nad ahiretom, وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِ الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ I da Allah Dželšanu zaista neće uputiti na pravi put nevjernike, kafir. Oni koji odaberu da odbiju istinu koju su spoznali, spoznali su šta je pravi put, kako treba i da žive, da se ponašaju, ali su to odbili, i Allah Dželšanu je ostavio u zabludi. Allah Dželšanu neće da im pomogne. Oni su odabrali svoj put i Allah Dželšanu ih prepušta njima. U drugom ajetu sure Maide kaže na kraju Wallahu la yahdil qawma al-fasiqin. Allah neće uputiti na pravi put narod griješnički, fasike. Pa makar bili, makar tvrdili za sebe da su muslimani, ali fisk i griješenje, činjenje velikih grijeha, otvoreno griješenje Allahu Dželšanu, otvoreno suprotstavljanje Allahovom programu. Danas islamski svijet je pun takvi. Slažete li sa mnom ili ne slažete? Kaže muslima, dolazi u džamiju, klanja, i tako dalje. Onda drastične stvari radi u životu. Allah Dželšanu takve, tvrdi Allah Dželšanu u svojoj knjizi da takve neće uputiti. Neće im dakle dati podršku, pomoć u slijedjenju pravoga puta. I u suri Bakara, isto tako, 258. ajet kaže na kraju, Wallahu la yahdil qawmal zalimin. Uistinu Allah neće uputiti na pravi put narod nepravedni, zalime, oni koji čine nepravdu, koji čine zulum, a današnja zemlja je otežala, oteretila od zuluma i nepravde koji se čini Allahovim Dželšanu robama. Evo, to su tri kategorije ljudi za koje Allah Dželšanu neće im podariti tu hidajetul maune, neće im dati podršku da prihvate pravi put, da slijede pravi put, da im poveća uputu, da im poveća takvalu, bogobojaznost i tako dalje. Oni su, dakle, oni su odbačeni iz Allahu Dželšanu milosti i njegove podrške u slijedjenju pravoga puta. Ako bismo sad htjeli malo da se zadržimo na ovo ihdine siratal mustakim, uputi nas na pravi put. Vidjeli smo, dakle, hidajet što znači. Sirat je put, jel tako? Šta je put? Put je neka trasa, neka staza koja te vodi do određenog cilja. Trebaš da stigneš slijedeći taj put do određenog cilja. Ovdje nas Allah Dželšanu uči da tražimo da nas uputi na pravi put. Ne, nije rekao samo da nas uputi na sirat, na put. Nego sirat al-mustaqim, pravi put. Šta znači pravi put? Kako smo mi nekom pojasnili kada nas neko pitao šta je pravi put? Jednostavno povučeš pravu liniju. Uzmeš na nju. Evo je pravi put. Sirat al-mustaqim. Ako smo kazali da je put staza koja te vodi do određenog cilja, koja je najkraća staza do cilja do koga treba da stigneš? Trebaš ti da stigneš sada, imaš neko mjesto. Koji je najkraći put do tog mjesta? Prava linija koja povezuje mjesto iz koga krećeš sa ciljem do koga treba da dođeš. To je najkraći mogući put do stizanja do cilja. To je pravi put. U kom nema nikakvog skretanja. Bilo kako skretanje može da te odvede u zabludu, da skreneš s pravoga puta, jer to skretanje ne mora biti veliko. Pazi. Kako islamsko uljama pojašnjava. Pa navode primjer, recimo, voza. Ti ide voz i onda sad dolazi i sad treba skrenuti sa jednog pravca na drugi. Tamo gdje se one šine odvajaju, onaj pravac, on vrlo, vrlo je malo skretanje, ali tako. Međutim, kako ide, kako odlazi, kako kreće putem, to odvajanje od pravoga puta, od one prve staze kojom išao, razdvaja kilometrima, desetinama kilometara, stotinama kilometara i tako dalje. Ti kad počneš skretanje sa pravoga puta, samo jedan milimetar u početku, gdje se to završi na kraju? Jednostavno da više ne znaš šta je pravi put. I mi ovdje molimo i tražimo od uzvišenog Allaha Dželšanu da nas održi na tom pravom putu, nema skretanja ni jednog milimetra, jer je to najkraći put. Želimo da nas naš gospodar najkraćim putem dovede
do našeg cilja. Šta nam je cilj? Šta je cilj? Evo mi sad govorimo da je put, staza koja te vodi do određenog cilja. Naš cilj je džennet, jeli? I zato ovdje, ono što smo, recimo, nismo spomenuli na kraju, kad nas Allah dželešanu ovdje uči šta da dovimo, šta da tražimo od njega, jer je ovo dova, ihdine sirata mustakim. Nije nas Allah dželešanu ovdje podučio u ovoj najuzvišenijoj kuranskoj suri da tražimo dunjaluk. Da tražimo dunjalučka dobra. Da tražimo široko na faku, jer zabranjeno tražiti na faku, dovama. Allahumme inni es'aluka ilman nafi'an wa amalan salihan wa rizqan wasi'an. Nije problem. Ali nas Allah dželešanu ovdje uči šta najbolje za nas da traži. Da tražimo da nas Allah dželešanu uputi na pravi put. Na put koji nas na kraju dovodi do našeg cilja, a to je džennet, jer je ahiret istinski život, istinsko uživanje, sve ovo je dunjalučko prolazno i kratkotrajno. I ne zaslužuje taj veliki trud da čovjek odvaja toliko truda i napora i diže ruke da moli Allah dželešanu za neke dunjalučke stvari. Jer ako si ti uspio kod Allaha, ako te Allah uputio da stigneš do tog konačnog cilja, do dženneta, istinskih uživanja, vječnih uživanja, ti si onda uspio. Ti si onda definitivno uspio. I Allah dželešanu nas uči, vjernici, dakle, traže od Allaha dželešanu da ih vodi pravim putem, da stignu do tog cilja. Zato ćete vidjeti kasnije, kada idina sirata mustaqim, sirata alladine en'amte alejhim, je li tako, na put onih kojima si podario svoje blagodati, kako to ima običaj da prevodimo. Ko su ti kojima Allah dželešanu podario svoje blagodati, da bismo sada preciznije protumačili šta je to pravi put. Kad mi kažemo da Allah dželešanu uputi nas na pravi put, vidimo koji to put mi od Allaha tražimo da nas uputi njime. Sirat alladine en'amte alejhim, put na oni na koje si ti prosuo svoje blagodati. A ko su ti na koje Allah dželešanu prosuo svoje blagodati? وَمَنْ يُتِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Evo vidite ko je en'ama Allahu alejhim. Ovdje se u ajetu spominje ko su ti koje en'ama Allahu alejhim. A mi kažemo ihdina sirata mustaqim, sirata alladhina en'amta alejhim. A ovdje nam pojašnjava ko su ti na koje Allah dželešanu prosuo svoje blagodati. Uputio na pravi put. Men yuti'i Allaha wa rasulahu, ko se pokorava Allahu njegovom poslaniku, fa ulaike, oni će biti sa onima na koje Allah dželešanu, koje Allah dželešanu obasao svojim blagodatima. Od vjerovjesnika, od siddikin, istinoljubivi. Ko je siddik ovoga umeta? Ebu Bekr radijallahu anhu. Wa shuhada, sa šehidima, wa salihin, i dobrim ljudima. Pogledajte četiri kategorije. Kojima je Allah dželešanu dao svoje blagodati. Obasuo svojim blagodatima. I normalno zaslužuju najveće stepene i da reže sutra na ahiretu u dženetu. Dakle, mi kada kažemo Allahu ihdina sirata mustaqim, mi tražimo od Allaha dželešanu da nas uputi putem kojim su išli ovi vjerovjesnici, istinoljubivi, oni koji su istinu govorili, šehidi i dobri Allahovi robovi, jeli, kroz čitavu povijest. Molimo Allaha dželešanu, jer su oni išli tim pravim putem i oni su zaslužili kod Allaha dželešanu na taj način velike deređe, velike položaje sutra na ahiretu. I mi kada učimo Allaha dželešanu ovu dovu ihdina sirata mustaqim, tražimo od uzvišenog Allaha dželešanu da nas uputi putem kojim su oni išli, da i mi tako postupamo, da i mi tako radimo i da i mi na kraju zaslužimo da budemo sa njima. Wa hasuna ulaika rafika, a Allah dželešanu kaže na kraju, a divno li je to društvo. Divno li je to društvo da budemo u društvu poslanika, istinoljubivih, šehida i dobri Allahu i Dželešanu robova. Pojasnili smo dakle da je zašto tražimo da Allah nas uputi pravim putem, jer je to najkraći put stizanja do cilja, a naš cilj je Allahovo zadovoljstvo, džennet, vječno uživanje sutra u budućem svijetu koji vječno traje, za razliku ovog kratkotrajnog dunjaluškog života i tako dalje, i molimo Allaha dželešanu da nijednog milimetra ne skrenemo sa tog pravoga puta, jer postoji opasnost, ako samo jedan milimetar u početku skrenemo, da nas to skretanje na kraju ne odvede udaljenost veliku od pravoga puta, kao što smo malo prije pojasnili kada čovjek ili kada voz skrene u početku na drugu stazu, kako se ta staza odvoji od njegove prethodne staze veoma daleko.
Normalno, nema potrebe da vam pojašnjavam zašto nas uči gospodar naš ovdje, malo smo to pojasnili, da tražimo od njega da nas uputi na pravi put, jeli, čiji je cilj na kraju Allahu zadovoljstvo, dženet i tako dalje, jer su tamo u dženetu su blagodati koje apsolutno mi ne možemo, jeli, vjernike, Allahu iskreni robove, sutra čeka nagrada u dženetu, u dženetskim baštama, takve blagodati koje oko nije vidjelo, uho nije čulo i ljudsko srce ne može ni zamisliti. Kakve blagodati čovjeka čekaju tamo. Ja. I ne samo te blagodati, da ti samo poželiš, samo pomisliš da mi je nešto ono odmah na dohvat ruke. Odmah. I ne samo to, nego Allah Dželešanu kaže lehu ma ješa une fija. U njemu će on imati sve što požele. I ne završava se tu. Vale dejna mezid. A mi imamo još i dodat. Ti poželio nešto, Allah Dželešanu ti dadne sad neku novu vrstu blagodati i tako dalje, koju ti nisi mogao ni zamisliti. Stoga sve ovo što nam Kur'an priča o blagodatima dženeckim, samo je približavanje našoj svijesti. Jer recimo, ne možemo mi spoznati suštinu neke stvari dok je ne vidimo, tako dok ne okušamo. Recimo, kada bi vam rekao prije otkrivanja televizije, kada bi neko spomenuo riječ televizija, možemo mi zamisliti kako izgleda televizija? Ne možeš. Prvo moraš spoznati neku stvar, pa ta se stvar nazove svojim imenom. I onda ljudi znaju šta znači televizija. Prije otkrivanja televizije, telefona, bilo kod drugog aparata, kad bi rekao ljudima televizija, telefon, ovaj nešto bunca, ovaj nešto priča, ovaj nije pri svijesti i tako dalje. Stoga, Allah Dželešanu kad govori o dženetu, kaže mesel, primjer onoga što će biti u dženetu. Primjer, ne istinsko. Jer ne možemo mi to dokući dok to mi ne osjetimo tu blagodat, ne osjetimo te blagodati u kojima ćemo uživati u dženetu. Zato se kaže ono što je primjer onoga što ima na dunjaluku, a što se spominje da ćemo imati na ahiretu, samo je zajedničko ime. Spominje se, recimo, zato imate, recimo, u Kur'anu, se spominje, između ostalo, da će biti vino za vjernike u dženetu, jel tako. Ali se spominje da od tog vina neće se pamet gubiti, jel tako. I da ima tamo mlijeko koje je čisto, jel? I tako dalje. Čista voda i tako dalje. Blagodat koje su spominjene u nekim ovdje, recimo, ima u kuranskim ajetima. Meselu dženneti leti vu'idel muttaqun. Primjer, ali kaže, primjer. To je samo primjer, ali istinsko ćemo tek da kušamo. Oni koji budu ušli u džennet da kušaju. Primjer dženneta koji je obećan bogobojaznima. Fiha enharun min ma'in gajri asinim. U njemu su rijeke čiste, neuprljane vode. Wa enharun min lebenin lem je tagajer ta'mu. I rijeke od mlijeka čije se ukus neće mijenjati. Wa enharun min hamrin ledatin li šaribin. I rijeke od vina koje će biti ukusno za one koji će ga piti. Neće, dakle, razum oduzimati. Wa enharun min aselin musaffa. I rijeke čistog meda. Rijeke. Wa lahum fiha min kulli thamarat. I u dženetu će imati svih vrsta plodova i tako dalje. A mi čim se kaže plodova, zamišljamo kruške, šljive, jabuke, breskve, šta ja znam, tako dalje. Mi mislimo to, jel? Wa magfiratun min rabbihim, i oprost njihova gospodara. I onda se kaže, da li je to isto? Kemen huva halidun finar, kao onaj ko će biti vječno u džehennemskoj vatri. Wa suku ma'en hamimen, koji će biti napajani u zavrelom vodom i koja će crijeva njihova da im kida. Kaže, islamska ulema kaže, sve ono što se spominje od blagodati uživanja na ovom svijetu, a spominje se biti u dženetu zajedničko je samo ime, ali suština, bit, je drugačija. To ćemo mi osjetiti tek kada, ako Bog da, ako budemo od dženetlija, a molimo uzvišenog Allaha da budemo od dženetlija, pa budemo kušali te blagodati. I ti kažeš, ono, u njemu će imati sve što požele, u aledeji name zid, a mi imamo i više, neki to zijade tumači, jel, viđenje našeg gospodara, lice našeg gospodara uzvišenog Allaha, ali nema, kako bi rekli Arapi, la manija, nije oprečno da kažemo da ćeš ti imati sve što poželiš, pa čak i ono što ti ne možeš ni poželjati, Allah Dželešanu ti dadne, donese ti da vidiš, da uživaš u tome i tako dalje. Da se približimo kraju, dakle, ovog, počeli smo sa ovim drugim kuranskim ajetom, nakon što smo zamolili Allah da nas uputi na pravi put, vidjeli smo šta je pravi put,
vidjeli smo šta je cilj tog pravog puta i tako dalje, zašto to tražimo uzvišenog Allaha, ne tražimo neke dunjaličke blagodati, jeli? Iako nije spriječen vjernik da traži od Allaha Dželešanu dobar evlad, široko na faku, nauku korisnu i tako dalje, nije to nikakav problem. Rekli smo, tražimo od Allaha Dželešanu da se uputi na pravi put, na put onih koji obasao svojim blagodatima. Vidjeli smo ko su ti koji Allah Dželešanu obasao svojim blagodatima. To su dakle vjerovjesnici, to su istinoljubivi, to su šehidi, to su dobri Allaha Dželešanu robovi, a divno su ono društvo. A onda se nastavlja pa kaže gairil magdubi alejhim wala dalin, a nemoj nas upućivati na put oni na koji se ti rasrdio, niti na put oni koji su zalutali, kako to mi malo više da prevodimo ove kuranske ajete. I znamo mi iz naših dosadašnjih dakle kontakata sa našom vjerom, slušanja predavanja i tako dalje, znamo kada bi ja vas sada upitao na koga se odnosi Magdub alejhim, na koga se to Allah šan rasrdio, a ko su zalutali, znamo na koga se odnosi. Iako nemamo decidne dakle tekstove, nije ulema, ima predaja dakle u kojima se prenosi da su ashabi pitali Allahov poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem men humul magdub alejhim, pa je Allahov poslanik rekao al jahud, a ko su zalutali, rekao je en nasar, al tako. Međutim, imate u kuranskom ajetu Allah Dželešanu nam daje išaret da je ovo tumačenje gairil magdubi alejhim, ne na put oni na koji se ti rasrdio, da su oni na koje se Allah Dželešanu rasrdio Benu Israil, Jevreji, Židovi. Imamo išaret u jednom kuranskom ajetu gdje nam Allah Dželešanu otkriva na koga se on rasrdio. A iz opisa tih ljudi vi ćete vidjeti na koga se odnosi. Kul hel unabiukum bi šerrin min zalike, kaže Allah Dželešanu, hoćete li da vas upoznam, da vam pojasnim ko je u većoj zabludi, ko je još gori od toga, spominje se prijedno nešto drugo, methubeten, ko će još veću kaznu, jeli, teži položaj imati kod Allah Dželešanu, men la'anehullah, to su oni koji Allah Dželešanu prokleo, wa gadibe alejhi, i na njega se rasrdio, وَجَعَلَ مِنُهُمُ الْقِرَدَةَ وَلَحَنَازِيرِ, i od kojih je on učinio, jeli, majmune i svinje. Koje je pretvorio u majmune i svinje, a to je opet iz drugih predaja znamo, da je Allah Dželešanu kažnjavajući u jednom historijskom periodu Benu Israil, da je neke od njih pretvorio u majmune, a neke je pretvorio u svinje. Jeli. Ulaike šerrun mekanen, oni su na još težem položaju, u još gorem položaju od prijedlogni koji su spomenuti, wa adallu an sawa i sabil, i oni su još više zalutali od pravoga puta. Ovaj nam ajet išareti da je ispravno tumačenje da su oni na koje se Allah rasrdio, da su Jevreji, da su Židovi, što apsolutno ne znači da sada mi možemo da kažemo eto Allah se nije na nas rasrdio, alhamdulillah nije se na nas rasrdio, neće se Allah na nas rasrdio, rasrdio se na Jevreje samo. Mislite da ovo stanje u kome živi islamski svijet, stanje u kome se nalaze muslimani, šta, rezultat je čega? Allahove milosti koje je prema nama izlio ili je sržbe koju je izlio na nas? A šta je razlog? Zato što smo se poveli za ovim narodom koga se Allah rasrdio, tako. A tamo smo spominjali kako nas je Allahov poslanik upozorio, nemojte slijediti njih. U odbijanju slijedjenja Allahovog programa, u odbijanju pokornosti Allahu Dželešanu, u maltretiranju iskreni Allahovi robova, čitave muslimanske zemlje, povijest, prošli vijek, ovaj vijek, puni zatvor iskreni Allahovi robova, oni koji traže da se implementira Allahov program, da se Allahov program sudi ljudima i tako dalje, napunjeni zatvori tim ljudima i tako dalje. Tako su i vrećini sa Allahovim poslanicima, sa dobrim Allahovim ljudima koji su upućivali na dobro, zabranjivali zlo i tako dalje. Pa muslimani počeli to da rade. Pa izazvali na taj način sržba Allahu protiv sebe. Pa im se dešava ono što im se dešava danas. No, međutim, muslimani imaju šansu koju nisu imali oni, jer su oni, dakle, falsifikovali Allahu Dželešanu uputu, Allahu Dželešanu objavu, pa se pravi put među njima izgubio i nisu mogli više da se vrate na pravu stazu. Međutim, mi muslimani imamo tu šansu. Prava uputa, istinska uputa, originalna Allahova riječ je u našim rukama, prisutna među nama, sira Allahovog poslanika, vjerodostojno sačuvana, zapisana, verifikovana, odvojeno ono što je vjerodostojno od onoga što nije vjerodostojno i tako dalje, tako da mi u svakom momentu,
kada budemo željeli da se ponovo vratimo na pravu stazu i da ponovo zaslužimo Allahovu milost, da se otkućimo od onih na koje se uzvišeni Allah šanu rasrdio, imamo za tu šansu. I mi čvrsto vjerujemo kao vjernici, kao muslimani, da će se taj moment desiti, da će ponovo Islam ovom planetom zavladati, jeli, da će ponovo ljudi u grupama u vjeru Allahu ulaziti, jeli, i da će Allahov sistem i njegov program ovom zemaljskom kuglom ponovo zavladati, jeli, izdjeći se iznad svih drugih vjera. Jeli. Definitivno, jedan od naših velikih ciljeva u našem životu treba da bude da se trudimo, da se ponašamo tako da ne izazovemo sržbu našeg gospodara prema nama. Velad dalin, i nemoj da nas, molimo Allah dželešanu da nas uputi, ne uputi putem onih koji su zalutali, a rekli smo da su u nekim predajama spominje da su to, jeli, kršćani. Što znači zalutati? Zalutali, izgubilo se u njihovoj svijesti više dakle, obrisi prave istine, pravoga puta. Ne zna više kuda da ide. Ima put, ali ne zna kojim putem da ide. Postalo tamo puno puteva, dakle, evanđelje po ovome, evanđelje po onome, evanđelje po ovome, evanđelje po onome, u ovom evanđelju piše ovo, u onom evanđelju piše ono, i tako dalje. Putevi, staze. U svim tim evanđeljima ima nešto što su unijeli ljudi, svoje unijeli, i tako dalje. Nije čista božanska riječ, božanska uputa, nije sačuvana u originalu, i tako dalje. Izgubili pravi put. Ne znaju više šta je pravi put. Zalutali. I ne znaju više da se vrate na pravu stazu. Njihovo vraćanje na pravu stazu podrazumijeva prihvatanje Islama, posljednje Allahove objave Kur'ana, slijedanje posljednjeg Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer samo on otkriva u toj posljednjoj Allahovoj objavi šta je istina u tim njihovim razgranatim putevima, tim njihovim mnogobrojnim svijetim higama itd. itd. Samo im Allah dželešanu u svojoj posljednjoj objavi i u sunnetu Allahovog poslanika otkriva šta je u tome istina, a šta nije istina i šta je zabluda. I mi molimo uzvišenog Allaha dželešanu da nas ne vodi tim putem, pa da skrenemo sa pravog puta, da izgubimo smisao za pravim putem, za pravom istinom i tako dalje, slijedeći pravog puta. Ali imate ljude koji su zalutali i imate ljude koji se trude da druge u zabludu i na krivi put odvede, tako? I Allah dželešanu nam nauči nas ovdje da tražimo od njega zaštitu, da nas ne uputi putem onih koji zalutali, niti onih koji u zabludu druge vodi. Nego samo zadovoljio se gospoda da kaže, a ne na put onih na koji se ti rasrdio, niti onih koji su zalutali. A imate ljude koji, nakon što su oni zalutali, trude se i bore se da i druge u zabludu odvedu. Jel? I za takve Allah dželešanu u Kur'anu kaže da će nositi svoj teret, potpuno svoj teret, svoje grijehe, i dio tereta onih koje su oni bez znanja zavodili, odvodili sa pravoga puta u zabludu. Li jahmilu euzarehum kamilatan jeumel kijame. U potpunosti oni će svoj teret na sudnjem danu nositi. Uomin euzari ladine yudillunehum, i dio tereta onih koje su u zabludu odvodili bi gajri ilm, bez svijesti da je to pogrešno, da je zabluda i tako dalje. Ela sa ma jezirun, težak li je to teret, ružan li je to teret koji će on nositi. Ali nas Allah će ovdje ne traži od nas da učimo u dovi, da nas ne uputi putem onih koji zalutali ili onih koji drugi u zavodu odvode. Zašto? Jer ako nam Allah će dovoli da ne budemo od onih koji su zalutali, možemo li biti od onih koji drugi u zavodu vode? Ako nisi od onih koji su zalutali, ne možeš biti ni od onih koji drugi u zavodu odvode, pa jedno podrazumijeva dakle drugo. I normalno, na kraju da završimo, dakle, ovo, vi znate kako završava ova kuranska sura. Gajril magdubi alihim vala dalin, amin. Šta je amin? Je li to jedna od kuranskih riječi? Ne. Amin nije sastavni dio Fatihe. Tako. Dakle, amin, isto tako kao što je u Ihdine sirata al-mustakim, dova, i amin je dova. Šta znači amin? Allahu, uslišaj gospodar. Jer mi smo prijedlogom, amin se izgovara kada se nešto traži, kada od nekoga nešto tražiš. Ovdje tražimo od uzvišnog Allaha dželešanu, učimo dovu Allahu dželešanu, molimo Allaha dželešanu da nas uputi na pravi put, da nas uputi putem onih koji obasu svojim blagodatima, a ne putem onih na koji se rasrdio, koji su zalutali i tako dalje.
I onda na kraju kaže se amin. Ovo amin je Džibril a.s. podučio Allahu poslanika Muhammeda s.a.s. kada završi Fatihu da kaže amin. Allahumma stajib. Gospodar, uslišaj ovu dovu. I traži se od nas vjernika, jeli, kada se završi Fatiha, da kažemo amin. Kada u namazu uči imam, on na kraju u sebi, kod nas po našoj pravnoj školi kaže amin u sebi, po nekima ima, dakle, govorili smo o tim razilaženjima mezeskim i tako dalje, koji su toliko razdarali muslimanski umet kao da je najvažniji u našem životu, ćemo li kazati amin naglas ili u sebi, jeli? A ko će vladati svijetom, ko će upravljati svijetom, to nas malo manje interesuje. Tako. Je bitno, dakle, ovdje u ovom kontekstu mi smo možda to spominjali, vidjeli smo kako su sljedbenici drugih vjera odbili da slijede posljednju Allahu uputu i zavisti, jer nije došao poslanik iz njihovih redova, a spoznali su istinu. Zato su u nekim predajama govori isto tako, navodi se kako nam Ehlul Kitab i Jevreji posebno najviše zavide na tri stvari. Znate koje ste stvari? Zavide nam na selamu, pozdravu, assalamu alaikum, pa evo oni nam dolaze, pa i oni nam nazivaju selam. Dolaze u posjetu, pa i on nam kaže assalamu alaikum. Tako. Koriste se našim pozdravom. Jel? Selamu, na amin nakon fatihe, izgovaranja amin nakon fatihe i na džumi. Džumi. Allah Đelešana nas uputio, naš učinio praznični dan, nama učinio Allah Đelešanu džumu, a oni su zalutali, nije Allah Đelešanu njih uputio na taj dan. I navodi se Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da nam Jevreji najviše zavide na ove tri stvari. I mi, dakle, traži se od imama, kao što je i muktedija, onaj ko klanja za imamom, kad imam završi fatihu, ili kad ti učiš, kad sam klanjaš i završiš fatihu, da izgovoriš na kraju amin. Amin, zamolimo gospodara da nam usliša, jer Allah Đelešanu ovdje, dakle, u namazu, dova, kao da dovu uče, kao da fatih uče i ovu dovu, i oni koji klanjaju za imamo, kao što imam koji uči to istinski, recimo posebno ovim noćnim namazima i tako dalje, jer oni su zajednički učestvuju u tom činu, jer Allah Đelešanu kaže, recimo, za, znate, kad je Musa alejhiselam molio Allah Đelešanu da uništi imovinu Firauna i njegovog naroda i tako dalje. Allah Đelešanu kaže: "Kale kad uđibet da'vetukuma." Udovoljeno je dovi vas dvojici. A nisu obojica učili dovu. Samo je učio Musa alejhiselam, a šta je radio Harun? Amin. I onda je Allah Đelešanu smatrao da su oni obojica učili dovu. I zato kada naš imam uči ili kada neko uči Fatihu i mi slušamo i mi kažemo na kraju amin, smatra se da smo učestvovali i mi u toj dovi i da tražimo našeg gospodara uzvišenog Allaha Đelešanu da nam usluša tu dovu. Kale kad uđibet da'vatukuma festaqima, udovoljeno je dovi, vašoj dovi, vas dvojice, festaqima, idete pravim putem, wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun, i nemojte slijediti put oni koji nisu upućeni u znanje, koji su na krivom putu, koji su u neznanju. Molim uzvišenog Allaha Đelešanu da ovo što smo do sada pričali u ovoj uzvišenoj kuranskoj suri, veličanstvenoj kuranskoj suri Fatihi, koju mi ponavljamo toliko puta dnevno, da se okoristimo ovim značenjima koje smo koristili se u eminentnoj islamskoj ulemi i njihovih komentara ove uzvišene kuranske sure. Nadam se da ćemo u našem narednom životu, budućim, dakle, danima našeg života, učeći ovu suru, ozbiljnije razmišljati o njihovom značenju ajeta ove sure, ozbiljnije razmišljati o zavjetima koje dajemo našem gospodaru, ozbiljnije razmišljati o blagodatima kojima nas uzvišeni Allah Đelešanu svakodnevno obasipa, ozbiljnije razmišljati o dovi koju dovimo Allahu Đelešanu svakoga dova, svakoga dana, svakoga namaza, svakoga rekata, da nas uputi na pravi put. U tom smislu molim uzvišenog Allaha Đelešanu da nas istinski uputi na pravi put, bez kretanja jednog milimetra, da nas održava na tom pravom putu, jer mustakim je od istikameta isto tako. A istikame ima još jedno značenje. Ustrajnost na pravom putu. Pazite, da dodam samo ovo značenje pa ćemo završiti. Mi kada tražimo od Allaha da nas uputi na pravi put, mi praktično tražimo da nas održava neprestano na tom pravom putu. Bez imalo učvrsti da ostanemo. Jer tamo u jednom savjetu Allah poslanik kaže svom ashabu kad ga pita, daj mi reci nešto o islamu, da nikog drugog ne pita. Kaže, kul amen tu billah, thumma istaqim. Reci, vjerujemo Allaha,
I onda ustraju tome. Dakle, kada tražimo da Allah nas uputi na pravi put, tražimo da nas ustrajnost na pravom putu, da nas neprestano održava na tom putu bez skretanja sa njega imalo. Pa molim uzvišenog Allaha Dželešanu da zaslužimo tu njegovu blagodat, učeći ovu uzvišenu kuransku suru. Assalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh.